Opštinski štab za vanredne situacije opštine Svrljig na današnjoj sednici doneo je naredbe koje se odnose na rad lokala u kojima se okuplja više ljudi tokom trajanja vanrednog stanja uvedenog zbog koronavirusa. Kako je navedeno na internet stranici opštine Svrljig, današnjom naredbom se zabranjuje rad lokala za klađenje, lokala za igre na sreću, frizerskih i kozmetičarskih salona, salona za masažu, teretanama i uličnim prodavcima na teritoriji opštine Svrljig, dok se ugostiteljskim objektima i kafićima ograničava radno vreme na period od 10 do 18 časova. Naredba važi do njenog stavljanja van snage i stupa na snagu odmah, navedeno je na internet prezentaciji opštine Svrljig.